Dragi gledatelji, nalazimo se u mjestu koje se zove Pičidangi. Evo vidimo plažu, pješčanu plažu i ovaj zaljev. Tamo vidimo i konje na plaži. Evo ga, približit ću. Tu se često mogu jahati konje na plaži. Ovdje vidimo i smeće na ulici. Vidimo malo hiže, čileanske hiže Pičidangija. Tu vidimo jedan otok ispred nas. Evo hiže opet, hiže Pičidangija, kluba Pičidangija. Neki kajić, čilenski kajić.